Na adrese svjetskih lidera upućena je inicijativa 18 bošnjačkih i američkih intelektualaca da se Srebrenica izdvoji iz teritorije Republike Srpske. Inicijatori su sadašnji bivši reisi Husein Kavazović i Mustafa Cerić, a povod pobjeda srpskog kandidata na izborima u Srebrenici. Srebrenica nikad nije smjela biti dodijeljena u nadležnost institucija koje su počinile genocid, navodi se kako prenose mediji u pismu bošnjačkih intelektualaca. Pobjeda novo izabranog načelnika Srebrenice tvrde razorna je politička afirmacija genocida. Mladen Grujičić poručuje od odcjepljenja nema ništa. Da bi se Srebrenica izdvojila iz Republike Srpske ili jednostavno djelovalo u tom nekom smislu, moraju biti saglasni sva tri konstitutivna naroda, a to je nemoguće jer Srbi na to nikad ne bi pristali. Srebrenica je sastavni dio Republike Srpske, u Srebrenici će da žive dobro i Bošnjaci i Srbi zajedno i to ćemo mi pokazati, a svi ti intelektualci koji žele da pokrenu neku inicijativu, neka to pokrenu u smislu da pomognu Srebrenčanima koji žive tamo. U pismu se od međunarodne zajednice traži da zaštite Bošnjake u Srebrenici kao i memorijalni centar Potočari. Potpredsjednik SNSD-a Nikola Špirić smatra da je o tome juče trebalo da se razgovara u Sarajevu. Ali ja bih volio da je to bila tema juče u predsjedništvu kada je Bakir Izetbegović pozvao ove nesretnike iz Republike Srpske i da ih je pitao hoće li dozvoliti da se Srebrenica postane eksteritorijalna. Dakle, ja govorim samo o Bosni i Hercegovini kao nestabilnoj državi, koja ima mnogo neuralgičnih tačaka. Da od izdvajanja Srebrenice iz Republike Srpske nema ništa, smatra i predsjednik Narodne skupštine Srpske Nedeljko Čubrilović. Mislim da će to samo završiti u domenu želja nekih ljudi kao što je i ta zajednica. Nakon što se ministri upoznaju sa sadržajem pisma, kako je medijima rekao ministar pravde Srpske Anton Kasipović, na ovu temu oglasit će se i vlada Republike Srpske.